I doista jedna divna priča koja opisuje današnje muslimane, koja često volim da spomenem. Došao je jedan čovjek od jednog šejha, ovo se desilo u arapskim zemljama, i vidjevši kako dersi ljudima, pa komentariše poznatu hadijsku zbirku, najverodostojnija zbirka nakon govora uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, nakon Kur'ana, Sahihul Buhari, Buharina zbirka hadisa, koja je prevedena na našem jeziku, alhamdulillah. I kaže mu, prilazi mu ovaj šejh dersi, komentariše riječi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme i kaže mu: o šejh, o učitelju, ti još komentarišeš zbirku koja je napisana prije 1200 godina, a ljudi stigli na mjesec. Oni ljudi stigli na mjesec, jer i o tome će biti govora. Često nas zadivljuju te stvari, iako je upitno da li su bili na mjesec, i to je tema velikih rasprava. Stigli su oni koji zbog $20 im se cijela država ruši. Kaže, ljudi stigli na mjesec, ti još komentarišeš knjigu koja je napisana prije 1200 godina. Kaže mu šejh, šta je čudno? Kaže, stvorenje stiglo do stvorenja. Čovjek je Allahovo stvorenje, stiglo do mjeseca, mjesec je Allahovo stvorenje. Šta je čudno? Šta je tome čudno? Kaže, mi ovdje želimo da stignemo do stvoritelja, do onoga koji je sve to stvorio. Pa mu kaže ovaj šejh, kaže, znaš li šta je najčudnija stvar? Kaže, najčudnija stvar si ti. Niti si stigao do mjeseca, a niti si sjeo s nama da se podučiš osnovnim stvarima vjere. Ovo je opis današnjih muslimana. Uvijek on govori nešto, muslimani bi trebali ovo, muslimani, ovo, muslimani. Gdje si robe? Gdje si nakon Ramazana? Gdje si na sabah namazu? Tužno je da nakon pune džamije nekada jedva se sav popuni u pazarskim džamijama na sabah namaz, a pričaš o nekakvom napretku. Gdje su kada su predavanje? Gdje si da se podučiš? Gdje si ti i tvoje djeca? Dolaze li ti tvoje djecu u mekteb, a pričaš o nekakvom napretku? Razumio bi da se mekteb plaća, pa da govoriš da imaš izgovor, nema mogućnosti, jer sve je besplatno. Gdje su ti djeca? Gdje si ti? Predavanja se ne plaćaju. Halke, mukabele i tako dalje, sve je to besplatno. Gdje si? Postavi sebi pitanja, hoćemo nekakav napredak.